Dakle, ja znam savršeno dobro šta je bilo. Bio je genocid u Srebrenici. To je presudio sud u Hagu. I to je nesporna pravna činjenica. Genocid u Srebrenici nije se desio. Neki misle da jeste, ali imaju oni koji misle da nije. Dakle, ja znam savršeno dobro šta je bilo. Bio je genocid u Srebrenici. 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 To je presudio sud u Hagu. I to je nesporna pravna činjenica. Samo da znaš da Milorad Dodik je dobio odlikovanje od Radovana Karadžića. Znaš, on mi je dao to odlikovanje. Karadžić je pravosnažno proglašen krivim za genocid u Srebrenici i zločine protiv čovječnosti počinjene u Bosni i Hercegovini između 1992. i 1995. godine. Za genocid, progone, istrebljenje, ubistva, deportacije i druga nehumana djela, prisilno premještanje kao i zločine protiv čovječnosti, ubistvo, terorisanje, nezakonite napade na civile i uzimanje talaca. Ja sam dobio odlikovanje Radovana Karadžića i na to sam ponosan. Ponosan. Provjerite u dokumentaciji. Niša. A gdje je pečat? Dakle, evo imamo ovdje, sad ću donijeti. Crni, donesi fascikl. Ne taj, onaj fascikl bijeli daj. Sam se ti smije, ali evo sad ću ti pokazati da ne bude da ja lažem sad. Opet se onaj ružno smije, jebe. Evo, pogledajte kako ružan je. Deprimirajući potpuno. A kud gledam na ovo na stranu? Nemojte nama to. Ja sam čovjek koji pamtim. Bio je genocid u Srebrenici. Genocid u Srebrenici nije se desio. Sram vas bilo. Lažovi jedno. I nemoj ti da stamce rekaš tako ruž. Ko neki idiot. A da podvale tipa, ajde da pričamo ko je šta nekad rekao i tako dalje, zaista samo se podvale jedno pusto nagornjavanje ispraznih političara koji nemaju ništa drugo nego samo to, tvrdeći kako su dobro pamtljivi pa nešto znaju ko je šta rekao. Bio je genocid u Srebrenici. Sav narod zna. Genocid u Srebrenici nije se desio. Ovo je politička borba. Onda nemojte zaboraviti da je Milorad Dodik dobio odlikovanje Radovana Karadžića, a vi ne smijete ni da pomenete njegovo ime. Evo, piše ovdje. Bukelović od pročitaj da ne bude da ja čitam. Molim, od pročitaj ovdje, molim. Da ne bude da ja čitam. Šta piše ovdje? Samo ovo pročitaj. Bio je genocid u Srebrenici. Sav narod zna. A to te boli, a? Baš si dobar. Dobro. Sad neće spavati.